U gradskoj kući upriličena je oproštajna poseta direktorke regionalnog predstavništva Evropske investicione banke za Zapadni Balkan Dubravke Negre s predstavnicima Novog Sada. U razgovoru s gradonačelnikom Milošem Vučevićem istaknuta je veoma uspešna saradnja te institucije sa državnim organima i subjektima na nivou cele zemlje, a posebno je apostrofiran intenzivan rad sa lokalnim samoupravama. Gradonačelnik Vučević je naveo da je zahvaljujući toj saradnji, ali neosporno i ličnom angažovanju i liderstvu direktorke predstavništva Evropske investicione banke, poboljšan i kvalitet života Novosađana u proteklim godinama. On je zahvalio na podršci Dubravki Negre u realizaciji dosadašnjih važnih poslova, kao i svesrdnoj i konkretnoj pomoći savetima u vezi sa modalitetima finansiranja nekih budućih projekata. Direktorka Negre je naglasila da je veoma važno to što Evropska investiciona banka u Republici Srbiji prepoznata kao siguran partner za mnoge strateške projekte i izrazila zahvalnost gradu Novom Sadu na dosadašnjoj veoma korektnoj saradnji. Sagovornici su izrazili nadu da će dobar poslovni kontakt na svim nivoima u zemlji biti nastavljen i sa narednim rukovodstvom predstavništva Evropske investicione banke za Zapadni Balkan. Podsjetimo da je Evropska investiciona banka poslednjih meseci investirala 65 miliona evra za digitalizaciju srpskih škola, a između ostalog je i izdvojila i 10 miliona evra povoljnih kredita za mikropreduzeća. Takođe u septembru je ova institucija najavila da su spremili dodatnih 1,7 milijardi evra za Zapadni Balkan.